glumac Michael Lonsdale, poznat po svojim ulogama u franšizi filmova o Jamesu Bondu, preminuo je u 89. godini. Glumac je preminuo u svom domu u Parizu, a njegov agent potvrdio je ove vesti agenciji AFP. Tokom svoje karijere, ovaj glumac koji je rođen 24. maja 1931. godine u 16. pariškom okrugu, tokom 6 decenija ostvario je više od 200 uloga u francuskom i engleskom filmu, pozorištu i televiziji.